Košarka je u Srbiji sport za koji se vezuje uspeh, a do toga se stiglo konstantnim i upornim radom ljudi koji su kroz 9,5 decenija razvijali ljubav prema ovom sportu. Ubacivanje lopte kroz obruč u Srbiju je stigla sa izaslanikom Američkog crvenog krsta Williamom Bylandom u oktobru 1923. godine. Ovaj Amerikanac je tokom dvomesečnog boravka u Srbiji održao kurseve i za sebe ostavio košarkaške rekvizite i od tada košarka u Srbiji počinje svoj razvoj. 30. godine prošlog veka donose promociju ovog sporta zahvaljujući Sokolskoj organizaciji koja je košarku promovisala kroz škole. Sveukupni rad je doneo željene rezultate i prvi košarkaški klubovi su formirani u okviru fudbalskih klubova kao njihove sekcije pred sam početak Drugog svetskog rata, a predsjednik Saveza je bio Svetislav Bata Vulović, polaznik Vajlandovog kursa iz 1923. Od tada do danas je prošlo 95 godina i u to ime je u specijalnoj bolnici Čigota postavljena izložba slika u organizaciji Košarkaškog saveza Srbije. Specijalna bolnica Čigota, pored svojih osnovnih obaveza, aktivno učestvuje i u ostvarivanju projekata vezanih za sport. U saradnji sa Olimpijskim komitetom Srbije pokrenut je projekat Olimpijsko srce, koji ima za cilj da pruži podršku bivšim olimpijcima i sportistima nosiocima nacionalnih priznanja, a ovoga puta su stali uz košarkaše u cilju obeležavanja 95 godina od postojanja košarke u Srbiji. Specijalna bolnica Čigota zaista ostvaruje jako dobru saradnju sa sportskim institucijama u državi Srbiji. Jedna od koji od najznačajnijih u ovom trenutku jeste naša saradnja sa Olimpijskom komitetom Srbije i protokol koji je potpisan na temu rehabilitacije i oporavka zaslužnih olimpijaca koji su imaju preko 65 godina života, koji mogu kod nas dolaze da se oporavljaju, leče i da poprave svoje zdravstveno stanje i da se odmore. To je projekat koji smo potpisali sa gospodinom Božidarom Majkovićem, predsjednikom Olimpijskog komiteta Srbije. Pored toga mi sarađujemo odlično sa sportskim društvom Crvena zvezda na polju promotivnih marketinških aktivnosti, na polju ulaganja u decu i u dečiji sport, jer mi osim onih naših osnovnih delatnosti mi se bavimo i značajnim segmentom zdravstveno-rekreativnim programima gde su poznati čuveni Čigota program i Čigotica program, program prevencije i lečenja dečije gojaznosti, gde je u velikoj mjeri značajno zastupljen taj spektar svih fizičkih aktivnosti i segment fizičke kulture. Tako da mi imamo mnogo dodirnih tačaka sa sportom. A ono što bi također naglasio jeste da se veliki broj sportista tokom svojih bazičnih priprema opredeljuje da kod nas koristi naše medicinske usluge iz oblasti sportske medicine. Tako da je ova izložba jedan potpuno prirodan i očekivan put koji mi idemo u saradnju sa našim vodećim sportskim institucijama. Regionalni košarkaški savez Zapadne Srbije je jedan od najbrojnijih u Srbiji. Veliki broj klubova sa ogromnim igračkim kadrom dovodi do toga da se kroz razna takmičenja iskristališu najtalentovaniji košarkaši, tako da srpska košarka ne bi trebala da brine za svoju budućnost. Svakako da je bitno, iako smo gledano kroz istoriju, mi sa Zapadne Srbije ubedljivo najviše pružili vrhunskih igrača u srpskoj i jugoslovenskoj košarci, ovde je neizmerni izvor talenata. Najbolje se radi i ja se nadam da će iz ovo što se događa na Zlatiboru i ovi kampovi i dalje proizvoditi igrače koji su neophodni za razvoj srpske košarke. U tom kontekstu Regionalni savez Zapadne Srbije čini sve da se održe ta takmičenja mlađih kategorija prvenstveno da bi bili dalje izbor, da bi imali priliv igrača i da bi mogli i u budućnosti da računamo da ćemo imati kvalitetnih igrača. Bratislav Bata Đorđević je kao trener sa Crvenom zvezdom 1972. godine bio prvak Jugoslavije, ali se nakon toga ipak opredelio za ideju da košarku razvija kroz košarkaške kampove i tako je 1976. u saradnji sa istinskim zaljubljenikom u ovaj sport Mikijem Pavićevićem osnovao prvi kamp u Jugoslaviji i to na Zlatiboru. 76. godine pronašli smo Zlatibor, odnosno ja 72. godine, ali sa mojim prijateljem pokojnim Mikijem Pavićevićem napravili smo taj kamp. On je radio organizaciju i sve ostalo, a ja sam radio struku, stručni deo, programe, tako da tako i krenulo. Jel? Ta kampomanija i dan danas traje, ona se proširila, komercijalizovala se i sve ostalo. Ovo je ostao jedini društveno, da kažem, društveni kamp na društvenim principima. Jel? I 43 godine traje, ali traje kao preduzetnički projekat, jer mnoge aktivnosti koje mi radimo, pa evo i ova današnja izložba, je čisti preduzetnički projekat.
Šta znači to? To znači da ne možemo samo da se orijentišemo na to, tražimo od države ili od lokalne samouprave novac, nego da moramo sami samosvesni sa svojim projektima da znamo kako i na koji način da se samofinansiramo. To bi bila poruka za mnoge sportske institucije u Srbiji, praktično da razmisle o tome da ostvaraju svoje firme i da preko svojih firmi, školujući mladi kadar, dođu do ljudi koji će znati kako i na koji način da iskoriste ne samo sportsku aktivnost, nego i druge privredne mogućnosti i privredne subjekte da bi došli do ekstra profita koji bi gurali u sport. Da li možemo da se nadamo za 5 godina da ćemo se vidjeti na ovom istom mjestu kada bude vek košarke u Srbiji? Pa, što se mene tiče, ja ne znam, ja ipak punim 80 godina, da da Bog da poživim, napravit ćemo sigurno ponovo, a što se mene tiče, vjerojatno će biti, ne što se mene tiče, nego vjerojatno će biti nekog naslednika kome ćemo dati sve ovo, pa neka gura 100. do 120. 150. godine. Kroz kamp koji sada nosi ime legendarnog Aleksandra Nikolića, prolazi veliki broj devojčice i dečaka, čiji je san da jednog dana postanu neko poput Dragana Kićanovića, Moke Slavnića, Saše Đorđevića, Vlade Divca. Na ovogodišnjem kampu, koji je svoje prve polaznike primio na Vidovdan 28. juna i traje do 7. augusta, učešće je uzelo 420 košarkašica i košarkaša sa kojima radi veliki broj trenera. Ovo je jedan izuzetno težak posao, jer mi iza sebe imamo takve veličine kao što je, na primjer, Bata Đorđević, pa pokojni profesor Aleksandar Nikolić, pa predsjednik Olimpijskog saveza Božidar Maljković, pa jedan trener kao što je Željko Obradović i naravno plejada novih mladih trenera na čelu sa Saletom Đorđevićem, koji je selektor muške seniorske reprezentacije, i Marine Maljković, koja je selektor ženske seniorske reprezentacije. I moram da napomenem da je većina trenera u stručnim štabovima sadašnjih seniorskih reprezentacija sa ovog kampa. Raditi sa ovom decom vjerovatno predstavlja veliko zadovoljstvo, ali imati veliku odgovornost. Tako je. Naš prvi zadatak je da mi ovu decu koja dođu na kamp iz celog sveta vratimo živu i zdrave kući njihovim roditeljima. I u to ime bih se zahvalio Institutu Čigota, s kojima imamo fenomenalnu saradnju, kao i sa zdravstvenom ustanovom iz Čajetine i kliničkim centrom u Užicu. Ove godine nismo imali velikih problema i deca će sva da se vrate kući srećna i nasmijana i naravno sa mnogo većim košarkaškim znanjem nego što su ga doneli ovdje. Izložbu posvećenu rezultatima i radu košarkaške organizacije u prethodnih 95 godina, prvoj medalji osvojenoj daleke 1963. godine i obeležavanju 70 godina postojanja Košarkaškog saveza Srbije, svi zainteresovani će moći da vide do kraja augusta u kongresnoj sali specijalne bolnice Čigota na Zlatiboru. Sa Zlatibora, Studio Zoom. Studio Zoom, usluge institucijama i kompanijama, nacionalnim medijima. Studio Zoom, snimanje promo filmova i događaja u vezi sa radom klijenata. Studio Zoom nudi posebnu pogodnost, snimanje, montiranje i slanje sa terena. Posjetite nas i na sajtu zoom.ue.rs.